منتديات القراء تقدم. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك، وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Otvorit ćemo ko Bog da radimo jedno poznato djelo od Ibn Tejmije rahmetullahi alejhi iz akide koje se zove El Akide El Wasitije. Ovo djelo je nazvano, što bi u prijevodu značilo, ako bi se prevodilo od riječi vasat, što znači sredina, kao središnja akida. Ako bude dobilo po naziv, po samoj imenici, s obzirom da je ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam središnji ummet, kao kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Mi smo vas učinili središnjim ummetom. Ili kako kaže jedan drugi dio islamskih učenjaka, kada je ovo djelo nazvano po mjestu koje zove Wasit, gdje je došao čovjek Ibn Tejmiji rahmetullahi alejhi poslije Kindije i pitao ga za vjerovanje ehli sunnete wal džemaa. Tako da je on od Kindije do Akšama napisao ovo djelo i s obzirom da je ovaj čovjek bio, znači, iz mjesta koje zove Wasit, nazvano je Wasitijskom, znači, akidom. Ibn Tejmiji rahmetullahi alejhi otpočeo ovo djelo sa riječima Bismillahirrahmanirrahim. Što se tiče Bismillahi sami, otpočeo je Ibn Tejmije pisanje ovoga djela sa Bismillom, kao što je bio običaj svih islamskih učenjaka kada pišu svoja djela sa Bismillom, zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala podučio svoje robove u samom Kur'anu. Tako da je svaka sura otpočeta sa Bismillom, kao što je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam podučio također ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, rekavši: svako djelo koje ne bude otpočeto sa Bismillom, to djelo je krnjavo, manjkavo. Iako je hadis slab, značenje mu je vjerodostojno, jer čovjek treba da traži beričet u svome djelu. Učenjem same Bismillahi. Što se tiče Bismillahi, stav svih islamskih učenjaka da je Bismillahirrahmanirrahim ajet od sure An-Naml. Ali su se razišli po pitanju Bismillahi koja se nalazi na početku sura. Da li je ona dio svake sure, kao recimo Fatihe? Da li je Bismillahirrahmanirrahim dio sure, kao recimo Fatihe? Ili je samostalan ajet koji ne ulazi u onu suru s kojom je, u kojoj se nalazi? Ono što je ispravno mišljenje jeste da je Bismillah, znači da Bismillah nije sastavni dio ni jedne suri, osim kako smo rekli suri Naml, što znači da ona je poseben ajet. Jer kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma: nismo znali gdje počinje i gdje završava koja sura dok Allah subhanahu ta'ala nije objavio šta? Ajet Bismillahirrahmanirrahim. Gdje vidimo korist ovog što smo sad rekli? Vidimo u Fatihi, primjer radi. Ako bi rekli da je Fatiha rukn, odnosno fard, sastavni dio samog namaza, bez čijeg učenja nema ispravnosti namaza, ukoliko čovjek ne bi proučio Bismilu, ako bude sastavni dio, recimo Fatihi, to bi značilo da njegov namaz nije ispravan, pazite. Ali s obzirom da smo rekli da Bismila nije ajet od Fatihe, niti od bilo koje druge sure mimo suri Naml,
Otuda vidimo da ukoliko čovjek ne prouči bismilu i pored toga što misli i vjeruje da je Fatiha, znači rukn, sastavni dio namaza, njegov namaz je ispravan. Kao što je neophodno, pazite, ukoliko bi rekao da je bismila dio jedne sure poput sure Fatihe, kad se čovjek vraća sa sežde na rekat, nije bi mu bilo dozvoljeno da počne učiti bismilu sve dok se skroz ne ispravi. Kao što imate mnogo ljudi, čim se vraćaju sa sežde, kažu Allahu Akbar i nisu još se ne ispravili, šta odmah bismillahirrahmanirrahim, razumijete li? Što na osnovu ovoga kažemo onaj da je, da mora odpočeti Fatihu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kada bude se uspravio. Pa ako bi recimo u momentu se bude dizao, iako nije ispravno, pazite, da uči odmah bismilu, jer mora čekati da se ispravi, ali ako bi proučio bismilu u momentu dok se diže, onaj, ako ne bi odpočeo učiti Fatihu, pazite, njegov namaz je ispravan i nema nikakvih problema. Sve zbog toga što smo rekli da je bismila, šta? Nije? Nije sasvim dio jedne suri. Što se tiče značenja same bismile, ovdje imate česticu, odnosno prijedlog, ime koje je došlo iza prijedloga u arapskom jeziku. Ba i ism, znači bismi. Šta znači to? U arapskom jeziku inače ne dozvoljava se da bude prijedlog i imenica koja dolazi za samoga prijedloga da budu sami, nego moraju biti uvijek vezani za nekakav glagol. Kad ti kažeš recimo u ime Allah dželešanu, u ime Allah, ili sa Allahom milostivim samilosnom, kako se ovdje prevodi, šta to, šta znači to u ime Allaha milostivog samilosnom, šta ti razumiješ iz toga? Arapski jezik ne dozvoljava da tako bude, kao da nije dovršena misao. Kao da nije dovršena, znači misao, kad ti kažu ima Allah milostivog samilosnog. Šta u ime Allah milostivog samilosnog? Znači ne dozvoljava arapski jezik da bude ova čestica. Bismi sama mora biti vezana za glagol, uvijek. A ovdje nigdje nemate glagola. U ime ili sa imenom Allah milostivog samilosnog. Nema nigdje glagola. Oto da kažu islamski učenjaci, ovdje je svezana ova, znači čestica, bismi, za jedan zamišljeni glagol, kako to poznaje arapski jezik. Zamišljen je jedan glagol koji je došao iza bismillahi, zamišljen je glagol koji je onaj izbrisan, ali postoji u mozgu svakog čovjeka shodno onome što radi. Pa ako čovjek hoće da se abdesti, on kaže, kad kaže bismillahirrahmanirrahim prilikom uzimanja abdesta, to se podrazumijeva šta? U ime Allah šta? Se abdestimo. Ako hoće da čita, kaže bismillah, hoće da čita. U ime Allah šta? Zamišlja, ima tam glagol jedan koji zove čitam. U ime, kad kada bismillah Allahu akbar, hoće da stupi u namaz. Znači u ime Allah, šta, obavljam namaz. Razumijete? Ali, veoma bitno da se zna ovdje da ovaj glagol dolazi iza riječi Allah. Bismillahi, u ime Allah, šta, klanjam. Da dolazi iza riječi Allah. Zato što u arapskom jeziku kada dođe nešto na prvom mjestu u rečenci, pazite, ima onaj naglašeno značenje. Kao da kažeš samo u ime Allaha klanjam. Ni radi koga drugoga. Razumijete? Za razliku, ako bi čovjek rekao klanjam u ime Allaha, evo u našem jeziku, kad čovjek kaže klanjam u ime Allaha, ima li razlike u značenju? Klanjam u ime Allaha, samo u ime Allaha klanjam. Ima li razlike? Ima razlika, ogromna razlika. Zato što se taj ovdje akcenat, onaj, da neiskrenost, da to djelo samo isključivo radi Allaha, želešenu. Jel, razumijete? Otuda, onaj, pogledajte, kada dođe sad značenje, također la ilaha illallah. Onaj, kad dođe, to je isto izraženo u arapskom jeziku na jedan način koji ima duboko jedno značenje. Kao recimo kad kažemo mi Allah postoji. Šta to znači? Ili recimo kažemo, primjer radi, Muhammed stoji. Mi smo tada izjavili da Muhammed ima i da on stoji, recimo. Muhammed stoji. Jesmo li mi smo tada samo potvrdili njegovo stajanje. Ali, kad kažemo Muhammed stoji,
Postoji li mogućnost da još neko stoji pored Muhammeda? Postoji li? Postoji. Ali kad kažemo, pazite, ne stoji niko osim Muhammeda, tada smo izbrisali bilo kakvu sumnju. Razumijete li? Da možda neko drugi stoji mimo Muhammeda. Tako isto pogledajte način la ilaha illallah, kako je došao. Nema Boga, odnosno nema drugog božanstva osim Allaha. Razumijete? Za razliku kad bi rekli onaj Allah ima. U redu, Allah šanu ima. Ti vjeruješ da Allah šanu ima. Ali to nije dovoljno da vjeruješ da samo Allah šanu ima. To nije dovoljno, tvoj la ilaha ne može biti ispravno ako vjeruješ da samo da Allah ima. Jer to ne isključuje mogućnost da postoji možda neko drugo božanstvo mimo Allaha. Nisi zanegirao. Zato moraju biti dva rukna, pazite, u la ilaha illallah ispunjena. A to je potvrđivanje i negacija. Mora biti dva rukna. Negacija i potvrđivanje. Negacija je sadržana u la ilaha. Negiraš sva božanstva koja mogu da bivaju obožavana. S pravom. Pazite, to je zove negacija. Osim Allaha, to je potvrđivanje. I vidjet ćete većina kuranskih ajeta po pitanju Allahu imena i svojstava. Ide na ovakav način. Negacija, onda potvrđivanje. Nije samo dovoljno potvrditi. Allah sve čuje. Primjer. Razumite? Ali Allah što kaže, lejse ke mitli šej, ništa Allahu subhanahu wa ta'ala nije slično. Prvo nek zanegira sve. Ništa Allahu subhanahu wa ta'ala nije slično, wa huwa sami'ul basir. I onda potvrđivanje. Isto kao la ilaha illallah. Zato kažem, ovo je bitno da se shvati na ovakav jedan način Allah subhanahu wa ta'ala hoće, znači, da njegovi robovi shvati da nije dovoljno da samo čovjek kaže Allah subhanahu ima i da vjeruje to srce da Allah ima. U redu? Dobro, šta sad? Je li to dovoljno da tvoj iman bio ispravan? Ne. Moraš zanegirati sva druga božanstva i zato vidite, prvo dolazi negacija. Nema božanstva koje zaslužuje istinski da biva obožavano osim Allah, onda potvrdiš. Onaj. Tako i u ovom slučaju daje se akcenat riječi Allah, odnosno u ime Allah, u bismillah. Gdje smo rekli da dolazi prvo bismillah, u ime Allah klanjam, u ime Allah se abdestim, u ime Allah čitam. Onaj zamišljeni glagol koji smo rekli da bi se na taj način dao akcenat Allahu subhanahu wa ta'ala, da to djelo mora biti isključivo radi Allaha dželalühu. Samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala klanjam. To je bilo značenje. Kad kažem bismillah Allahu akbar prilikom namaza, samo u ime Allaha klanjam. Bismillah onaj kad hoću da se abdestim, samo u ime Allaha se abdestim. Bismillah kad hoću da koljem životinju, samo u ime Allaha koljem životinju. Razumijete li? Za razliku kad bi rekli koljem u ime Allaha životinju. Razumite, što ti tada ne negiraš da možda nisi radi nekoga drugog još tamo zaklao, jel razumite? Ili da možda još radi nekoga drugog nisi klanjao, jel razumite? Što zato kažem, ovo je bitno da se ova stvar shvati, stvar negacije i načina izražavanja i potvrđivanja i načina izražavanja, znači u arapskom jeziku u ovakvom jednom slučaju. Riječ Allah, u riječi bismillah, riječ Allah, većina islamskih učenjaka smatra da je to izvedenica. Pazite, da je to izvedenica. Od riječi al-ilah, riječ Allah, vlastito ime Allah subhanahu wa ta'ala. To je izvedenica. Osnova je njegova al-ilah. Što znači da je samo ime Allah subhanahu wa ta'ala došlo od riječi ilah, al-ilah. Što znači da je on Allah subhanahu taj koji biva obožavan. To bilo znači riječi Allah. I na tome kažem, većina stoji gramatičara arapskog jezika poput Sibeveha koji je otac gramatike. Osoba prvo jedan po pitanju arapskog jezika stoji na tom stanovištu i onaj također poznati učenjak Isai u arapskom jeziku i tako dalje. Zašto nam je ovo bitno? Bitno nam je ovo da imate određen broj ajeta, pazite, poput riječi Allah subhanahu wa ta'ala. وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ. On Allah dželešanu je na nebesima i na zemlji. Tako Allah dželešanu kaže u Kur'anu, u jednom kur'anskom ajetu. On Allah dželešanu je šta? I na nebesima i na zemlji. I on zna ono što vi
tajite, što u sebi nosite tajno i ono što jasno i glasno govorite. Ovaj kuranski ajet je su uzeli oni koji su pogrešno shvatili Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Imate mnogo kuranski ajet koji direktno, imate još više kuranski ajet koji indirektno govori i upućuje na to da Allah subhanahu wa ta'ala se uzdigao iznad arša. Razumite? I sad dođu sa jednim ili dva kuranska ajeta gdje Allah džalaluhu na ovakav način kaže: "Wa huwallahu fis samawati wa fil ard." On Allah džalaluhu na nebesima i na zemlji. Kažu Allah džalaluhu na nebesima i na zemlji. Ali kad kažemo da je riječ Allah izvedenica od šta? Od El Ilah, što znači da on biva, da je on taj koji biva obožavan, da može riječ Allah, njegovo ime doći u značenju, da dolazi u značenju, da je on taj koji biva obožavan, onda mi kažemo značenje u kuranskog ajeta. Nije kako vi tako tumačite ga, jer imamo mnogo drugih kuranskih ajeta koji su potvrdili da je Allah smadala iznad arša. Ar-Rahman Allah šisteva. Da je Allah šalim se uzdigao iznad arša, sa svojim bićem. Oto da ne možemo sada reći da je Allah šalim na zemlji. Ali kažemo da ovdje značenje ovog kuranskog ajeta jeste wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, on Allah al-shanu na nebesima. Allah al-shanu u značenju ovdje šta onaj koji biva obožavan, da je on Allah taj koji biva obožavan i na nebesima i na zemlji. Na nebesima od strane meleka, meleki ga obožavaju, na zemlji od strane meleka i od strane ljudi vjernika. Jel razumite? Jeste razumijeli? Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Što znači Ar-Rahman? I ime Ar-Rahman i ime Ar-Rahim je došlo od osnovi glagola, pazite, R-H-M. Tri slova. R-H-M. Ali vidjet ćete da ovdje imate dodataka, to je osnova. Znači u arapskom jeziku osnova. Tri konsonanta. R-H-M. Tri slova. Ali vidjet ćete da riječ Ar-Rahman ima u sebi više slova nego riječ Ar-Rahim. Ar-Rahman ima više slova nego riječ Ar-Rahim. Otuda u tefsiru imate jedno pravilo. A to je ziyadatu fi memna tedullu ala ziyada fil ma'na. Da kad ima više slova jedna riječ u sebi, a od iste izvedenice, ona ima i više značenja. Općenitije je značenje. Jeste razumijeli? I ovaj oblik koji je došao, Ar-Rahman, u arabskom jeziku je došao na jedan oblik fa'lan. Upućuje na veličinu, na veliko značenje. I znači, rahama ima u sebi značenje milosti. I jedno i drugo ime ima u sebi značenje Allah subhanahu wa ta'ala, da je Allah što se opisao sa svojstvom milosti. Ali, sa kojim imenom više je milostiv? U onom koji ima više slova. Jer smo rekli, više slova upućuje na više značenje. Oto da kažu islamski učenjaci da ovdje Ar-Rahman njegova, sa ovim imenom Allah subhanahu wa ta'ala više se smiluje. Pazite, i veća milost sadržana Allah subhanahu wa ta'ala u ovom imenu. I kažu ovdje je više milosti i sadržava prema, sa ovim imenom, on se smiluje i sa vjernicima i nevjernicima. I oni koji ga obožavaju, koji mu zahvaljuju, i onima koji ga onaj ne obožavaju, koji mu ne zahvaljuju, koji ga psuju i koji ga razumite. Sa riječ Ar-Rahman. I on je milostiv sa, i prema vjernicima sa ovim imenom i prema nevjernicima na dunjaluku. Jer nećete nigdje vidjeti da ima neko posebno sunce koje grije nevjernik, a posebno koje grije onaj vjernik. Da bismo rekli da je samo milostiv prema vjernicima. Ne, Allah što daje blagodati i vjernicima i nevjernicima. Sa ovim imenom i svojim milosti. Zato što je tu općenitija i veća milost Allah subhanahu wa ta'ala. Ali Ar-Rahim je milost sadržana u njegovom imenu Allah subhanahu wa ta'ala, koja je sadržana samo isključivo za vjernike. Isključivo za vjernike koji ga one obožavaju i to će biti na sudnjem danu. Kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Znači na sudnjem danu nevjernici reći: gospodaru, izbavi nas iz njih, iz vatri. Da se ponovo vratimo na dunjalu, pa ako bi ponovo bili nevjernici, pa ako bi nas kaznili, onda, eto. Ali Allah što kaže, onaj, vala vruddu la adu, kad bi opet bili vraćeni na dunjalu, nakon što su vidjeli džahnem, bili u džahnemu,
I opet bi se vratio ovdje na dunjalu da živi sada ponovo opet. Kaže Allah subhanahu opet bi on bio na vjernici. To je takva nepopravljiva priroda, nevjernička, koja pored toliko ogromnih velikih broja ajeta i dokaza koja vidi oko sebe ovdje i pored toga opet hoće da bude nevjernici. I čak kad bi vidjeli džehennem svojim očima i kad bi ga osjetili i bili u njemu, fela uruddu la'adu, kad bi ponovo bili vraćeni na dunjalog i došli im poslanici, došli im Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da kaže la ilaha illallah, opet ne bi rekli la ilaha illallah, bez ovo su vidjeli. Razumite? E, sa ovom milošću Allah subhanahu wa ta'ala će biti samo milosti prema vjernicima, a prema nevjernicima bit će pravedan. Allah dželešanu neće kazniti nevjernike nepravedno. Znači, ulazak u džahnem nevjernika je sa pravdom Allah subhanahu wa ta'ala. A ulazak vjernika u džennet je sa milošću Allah subhanahu wa ta'ala. I kažem, to se vidi razlika između ova dva imena, Ar-Rahman i Ar-Rahim. I onda je rekao šejhul Islam Ibn Taymije u, znači, ovom dijelu, Alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Kaže šejhul Islam Ibn Taymije, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, spomenuo da kuranski ajet, dio kuranskog ajeta, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'ala ad-din kulli. On je taj koji poslao svoga poslanika, pazite, da bi uzdigao vjeru njegovu iznad svih ostalih vjera, sa uputom i sa vjerom. Sa uputom i sa vjerom, tako se prevodi kod nas, a vidjet ćemo što znači to. Da bi uzdigao svoju vjeru onaj iznad svih ostalih vjera. I dovoljno je svjedočenje Allah subhanahu wa ta'ala. Zahvala, alhamd, je isključivo onaj, treba se koristiti prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovdje hvala Allahu dželle šanu. Ovdje kad je došlo elhamdu, ovdje u arabskom jeziku se zove ovo el istighrafije, da podrazumijeva sva moguća, ima općenito značenje, svaka hvala i svaki vid, mogući vid zahvali pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači ima općenito značenje, općenito značenje, svaki vid zahvali koji se može izraziti, bilo riječima, da čovjek zahvaljuje riječima, koliko god može, bilo djelima, koliko god može, bilo srcima, da osjeća zahvalnost, znači sva moguća hvala koja se može ispoljiti, ona pripada Allahu samo subhanahu wa ta'ala. Kaže hvala Allahu ženu koji je poslao svog poslanika. Ovdje se podrazumijeva ona množina. Koji je poslao svoga poslanika, misli se sve poslanike. Hvala Allahu koji je poslao sve poslanike. Jer pored toga što dolazi, što je došlo, jednina, poslanik. Kada dođe u genitivnoj vezi, ona ima općenito značenje. Znači, hvala Allahu koji je poslao svoje poslanike. Jer najveća blagodat Allaha subhanahu wa ta'ala prema nama jeste pasti što nam je poslao poslanike. Jer da nije Allah što nam poslao poslanika, poslanike, bilo prijašnje poslanike prijašnjim narodima ili nama Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako bi mogli shvatiti dunjaluk? Kako bi mogli shvatiti džennet? Kako bi znali za džennet? Kako bi znali za vječnost? Da li će, šta je nam je raditi, razumiješ? Kako bi znali cilj svoga bivanja ovdje na dunjaluku? Jer naš ograničen razum ne može shvatiti onaj cilj svoga postojanja. Zato je bilo neophodno da Allah subhanahu wa ta'ala pošalje svoje poslanike, rusulan mubashirin wa munzirin, li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujja. Allah je taj koji je slao, znači, poslanike koji su donosili radosne vijesti, koji su pominjali ljude, govorili radosne vijesti, ima džennet, radi za džennet, ima džahennem koji vi niste vidjeli, a koji je došao melek Džibril i obavijestio nas da vama dostavimo ljudima da ima džahennem. Lijela je zbog čeka, da ne bi ljudi na sudnjem danu rekli, gospodaru, mi nismo znali. Da ne bude došli na sudnji dan i budu rekli, nije uspostavljen argument nad nama. Zato je cilj slanja poslanika uspostavljanje argumenta nad ljudima. Da ne kažu, mi ne znamo. Jer Allah žao ne je nepravedan. Da učini nasilje, da kazni nekoga, da stavi u vječnu džahennemsku vatru, pa se da ga vječno kažnjava, a da on onaj nije znao. Nije do njega dopilo puta. Ne. Allah subhanahu wa ta'ala pravedan. Zato cilj, pogledajte, slanje poslanika je to. I cilj ashaba, zbog čega su prenijeli tako Allah subhanahu wa ta'ala vjeru, i širili je, pozivali, kojim je stao na put sabdom, do tim mjerima su prolivali krv svoju, i žrtvovali se na Allahom put, da dostavi ovo Allah subhanahu wa ta'ala, onaj, Kur'an. Da su uspostavi argument na vizantijcima, na prezijancima, na četavom svijetu.
i do dana današnjih to će biti cilj svih ljudi, kogod koliko može u svom domenu da uspostavi na ljudima argumente. I Allah žena ovdje znači kaže, odnosno kaže Šimut Islam, spomenući kuranski ajet, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji je poslao svoje poslanike. Bilhuda, ovdje se podrazumijeva, oni kažu, prevodi se uputa, ali ovdje se podrazumijeva znanje. Podrazumijeva se znanje s kojim je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A šta je s kojim znanjem je došao? S Kur'anom i sa sunnetom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilhuda wa dinul haq. Dinul haq, ovdje se podrazumijeva vjera istine. Tako se prevodi vjera istine, ali u osnovi znači djelo, rad. Jer din dolazi sa više značenja. Dolazi u značenju djela. Dolazi u značenju djela i to je došla u značenju djela ona inna dina inda Allah in Islam. Jedino ispravno djelo kod Allah subhanahu wa ta'ala Islam. Pazite, to bi doslovno bio prevod. Inna dina inda Allah in Islam. Da jedino, znači ispravno, prihvatljivo djelo kod Allah subhanahu wa ta'ala Islam. Nema problema da se prevodi kao vjera. Jedino ispravna vjera. U osnovi zato što je sam Islam djelo i rad. Jer vjera je rad, djelo, razumijete? Znači, nijedno djelo neće biti primljeno šta čovjeka, razumijete li, bez Islama. A došli u značenju nagrade. Din dolazi, din u značenju nagrade. Kad, a to je kad kažemo, recimo, ona je oma edrake majom od din. Ili kad kažemo maliki jom iddinu fatih. Tu znači maliki jom iddin, da je on gospodar Allah subhanahu wa ta'ala, gospodar, on je prevodi sudnjega dana. A to je, prevod bi bio doslovan, gospodar dana nagrade i kazne. Znači nagrade i kazne kad će Allah smola nagraditi vjernike koji budu radili dobra djela, a kada će kazniti nevjernike koji budu radili loša djela. Razumite? I ovdje onaj, znači hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji je poslao slovo svoje poslanike sa znanjem, što se podrazumijeva objava svako odnosno na svakog poslanika koji dolazi sa objavom u odnosu na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je šta? Onaj Kur'an i sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim onaj koji poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa Islamom. Sa Islamom. Onaj Islam li yuzhira wal din kull. Da bi uzdigao Alejhi ve sellem. Da bi uzdigao Islam iznad ostalih vjera. Može ovaj kuranski ajet imati dva značenja, pazite. Da bi Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao Islam kao vjeru iznad svih ostalih vjera. I razumite? I to se podrazumije, ovdje imate obećanje od Allah subhanahu wa ta'ala. Da bi ga uzdigao. Ovdje znači dhur, dhar se zove leđa. Uži, dhar, jeste. Li odhira. Od te riječi došlo ovdje da bi Allah uzdigao. Da bi bila znači gornja vjera. Otuda leđa, zato što je to krajnji dio na neki način čovjeka. Zato se kaže u životinji vahr, leđa. Zato što je to najveći dio i gornji dio. Razumite? E, kao da, znači, ovdje je obećanje Allah subhanahu wa ta'ala za vjeru Islam da će biti gornja. Da će biti gornja. Da nikad neće biti donja. Da neće biti ugašena, da neće biti utrnuta, da neće biti onaj izgubljena sa dunjaluka. Ne, Islam će ostati do sudnjega dana. I ovdje isto tako obećanje Allah subhanahu wa ta'ala za onoga ko se bude prihvatio Allahu vjeri, da će biti gornji. Ne može biti poniženje za čovjeka vjernika koji bude prihvatio Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Zato što je ovdje Allah subhanahu wa ta'ala obećao snagu i ponos i veličinu Islamu i obećao Allah subhanahu wa ta'ala snagu i onaj da bude gornji, pazite, slavu i veličinu onome ko se bude prihvatio Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. To je jedno značenje u kuranskog ajeta. Ako kažemo da ovdje lična zamjenica da bi uzdigao hu, da se vraća na koga? Na vjeru, na islam. Ali ako se bude vraćala na poslanika, može, kaže drugi dio komentator ovog kuranskog ajeta, ufesira, kaže ovdje se vraća da bi uzdigao njega. Misli se na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što opet ima blisko značenje, znači da bi Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i to je obećanje u ovom kuranskom ajetu da će Allah po pomoći poslanika, da će Allah uzići poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u momentu kada je objavio kuranski ajet.
je, znači poslanik se mogao da shvati da neće umriti dok Allah ga ne uzdigne, dok ne pobijedi, dok ne oslobodi Meku i dok ne bude zavladao arabijskim poluostrovom, razumijete? A samim tim potpomaganje i uzdizanje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam jeste uzdizanje šta? Njegove vjere. A s druge strane uzdizanje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i uzdizanje njegove vjere jeste uzdizanje i ponos i slava i veličina za svakoga onoga ko se bude prihvatio Allahove dželešanu vjeri, pa makar on bio pojedinac, makar on bio jedan jedini u jednoj čitavoj državi, jednoj čitavoj zemaljskoj kugli. Za njega kao pojedinca Allah subhanahu wa ta'ala obećao ponos, veličinu, pazite, i da će biti gorni ukoliko se bude prihvatio Allahove dželešanu vjere. I ko bude tražio, to je ono što je Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu rekao, šta? Ko bude, onaj talab, jeste, tražili smo ponos u nečemu drugome, mimo Islama, pa nas je Allah subhanahu wa ta'ala ponizio. A? I ko bude, onaj jeste. I ono momente kad čovjek ostavi Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, kad se bude počeo stiditi Allahove dželešanu vjere, pazite, kad bude tražio ponos i slavu i veličinu u nečemu drugom, mimo Islama, mimo Allahu i dželešanu vjeru, pazite, bilo koji drugoj nauci, bilo čemu, bilo u trgovini, bilo da bude tražio ponos u nekakvoj drugoj ideologiji i bilo u nekakvom shvatanju, pazite, ili na nekakav drugi način, mimo vraćanje Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, više nema obećanja od Allaha dželešanu da ga je Allah dželešanu dužan pomoći. Može se desiti da ga Allah uzdigne. Može se desiti. Može. Ali to nije obećanje od Allaha dželešanu koji se mora desiti. Za razliku čovjeka vjernika, ukoliko se vrati Kur'an i sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je kao matematika. 1 1 jednako je 2. Nema, pazite, nema nikakve filozofije. Islam jednako ponos. Ostavljanje Islama jednako je šta? Poniženje. Može se desiti da čovjek ostavi Islam, da ono, pa se popusti ovako, onako, onako, pa da se desi da Allah uzdigne njega. Iz mudrosti koja je njemu poznata. Ali ako se ne desi, ako se ne desi, nije Allah dužan pomoći, pazite, onaj, ljude, kad kaže Allah šanom, ok, ono, haqqan alayna nasrul mu'minin, naša je dužnost i obaveza da pomognemo mu'mine, Allah je obećao pomoći vjernike koji su prihvatili Islama, koji su radili Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, onaj, nije Allah šanom dužan pomoći vjernike koji piju alkohol, koji čine blud, koji jedu kamatu, razumijete li, koji imaju kod sebe harama i velikih grija. Može se desiti da Allah sačuva i uzdigni taj narod da mu da pobjedu. Može se desiti. Iz milosti Allah, šanu, iz mudrosti koja je njem poznata. Ali ako se desi propast tog naroda, Allah, šanu, onaj, to nije dužnost i ne može reći da je Allah prekršio svoje obećanje u Kur'anu. Je li jasno? Wakefa billahi šahida. Postavlja se pitanje i ovdje ovaj Kur'an, onda je došao šejhul Islam Ibn Tejmije, spomenuo je ovaj dio Wakefa billahi šahida. Dovoljno je svjedočenje Allah subhanahu wa ta'ala. Kakve veze ima sada sa ovim kur'anskim ajetom ili dijelom kur'anskog ajeta? To što je on spomenuo šejhul Islam Ibn Tejmije rahmetullahi ali da Allah dovoljno svjedočenje Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže šejh Ibn Tejmije rahmetullahi ali ovo je Ibn Tejmije rahmetullahi ali spomenuo dio kur'anskog ajeta da je dovoljno svjedočenje Allah subhanahu wa ta'ala da uputi na to da je neminovnost, pazite, da se mora desiti ovaj kur'anski ajet. Da se mora desiti ovaj kur'anski ajet. Jer kad Allah nečemu posvjedoči, kad Allah nečemu posvjedoči, i on, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, dovoljno je za ovu stvar, za ovu konstataciju. Razumijete? Da Allah subhanahu wa ta'ala svjedoči, znači ne treba mi niko nijekog slučaja da sumnja da će ova vjera ikada ostati bez svojih sljedbenika. Da će ikada nestati, ne, do sudnjega dana, do predsudnji dan, pazite kako je došlo. Znači, ova vjera će ostati, to je obećanje od Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovo svjedočenje kada dođe, znači onda nemojte imati sumnje u onaj opstanak Allahove vjere i u njen ponos i ponos vjernika i vjernice koji se budu pridržavali Allahove dželešanu vjeri. I onda kaže šejhul Islam Ibn Tejmije, znači u vasitijskoj akiri, وَاشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ إِقْرَارًا لَهُ وَتَوْحِيدًا. Kaže rahmetullahi alejhi i svjedočim la ilaha illallah, svjedočim la ilaha illallah,
Svjedočenje. Šta znači svjedočenje? Šta znači kad čovjek kaže ašhadu la ilaha illallah? Draga braćo, svjedočenje šehadet podrazumijeva svjedočenje nešto i o nečemu, kao da si ga vidio svojim očima. Kao da si vidio svojim očima. Znači da si toliko ubijeđen da nešto ima i da nešto postoji. I kada nešto, recimo, čovjek na sudu posvjedoči, kaže svjedočim da sam vidio da je taj ukrao ili da je taj ubio nekog primjera. Znači svjedoči 100% ubijeđenjem koji ne miješa se ni sa tim ubijeđenjem, ama baš nikakvi dio, ni 1%, ni 0,0 zarad, bilo šta od sumnje. Svjedočenje znači koji mora biti kao da si vidio. Kao da hoće se reći da svjedočiš la ilaha illallah, da svjedočiš postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočiš i negiraš postojanje bilo koga drugoga mimo od Allaha subhanahu wa ta'ala ko zaslužuje da biva obožavan, pazite, kao da si ga, šta, vidio. Tako mora biti tvoje svjedočenje. I ovo svjedočenje šahadet u arapskom jeziku ne zove se šahadetom osim kada se upotpuni srcem i jezikom. Pazite. Mora biti svjedočenje srcem i jezikom. Ako bude samo jezikom, onda je to šta? Šta? Licemjerstvo. Licemjerstvo. Razumite li? Lifak, licemjerstvo. Kao što su mu nafisi mnogo puta, onaj, šta? Govor, kada dođu, jeste. Kod vjernika govori da su vjernici, a nekad kod nevjernika, šta? Govori da su nevjernici. Znači to svjedočenje neće nikakve fajde imati kod njih. Nikakve fajde tako svjedočenje neće imati jer šehadet mora biti srcem i mora biti jezikom sa ove dvije stvari. Zato kažemo, pogledajte kako na kakav način onaj čovjek mora da izgovori taj šehadet i zbog čega je inače došlo kod mnogih islamskih učenjaka koji kažu onaj šehadet znam. La ilaha illallah. Svjedočim da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da biva obožavano mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Sada smo rekli malo prije, ali to opet ću ponoviti pošto par vas nije bilo. Rekli smo da svaku, da la ilaha illallah ima dva rukna. Bez ova dva rukna njegovo la ilaha illallah ne može biti ispravno. Dva rukna. Imate šartove, pazite. Šartovi la ilaha illallah su nešto drugo. Uslov ispravnosti la ilaha illallah. Ali ruknovi imate dva rukna, velika dva rukna, bez kojih ne može biti la ilaha illallah ispravno. A to je negacija, zatim potvrđivanje. Moraš zanegirati. Prvo, nema božanstva istinskog, kažemo istinskog, ovdje ima, kako kaže jedan islamski učenjak, znači istinskog, zato kada ne bi rekli ovdje da ima ova zamišljena riječ istinskog, onaj, ne bi bilo potpuno značenje kad kažemo nema božanstva. Kako kad mi, ima, kad mi vidimo da ima božanstava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala koji obožavaju. Jel razumijete? Imate danas znaku koji ste božanstava koji, drugi, koji obožavaju kršćani, židovi, šta ti ja znam, mušici mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ozu da kažemo istinsko, istinsko, nema istinskog božanstva. Jer onaj, Allah šanu potvrđuje u Kur'anu da oni moli božanstva druga mimo Allaha šanu. I Allah će mu potvrđuje, ali ne potvrđuje u smislu šta? Postojanja koje zaslužuju da bivaju obožavana. Jel razumijete? Oto da neophodno da čovjek zna, znači nema istinskog božanstva koji zaslužuje, koji ima pravo, koji na pravedan način zaslužuje da biva obožavano, mora ne zanegirati sva ta lažna božanstva koja se obožavaju na lažan i na neistin i na nepravedan način. Onda to se zove negacija. To je prvi rukn, onda drugi, illallah, onaj, potvrđivanje. Jer malo prije smo rekli, izjavna rečenica, pazite, kad čovjek kaže, ima Allah. Kad kažeš ima Allah, šta? Šta ti razumiješ mi sad? Ima Allah. Ima Allah. Ima Allah. Ili Allah postoji. Postojanje Allah, želešanu koji... Dobro, pošteno. Ali podrazumijeva li se tu... Postoji li mogućnost da ima neko drugi mimo Allaha džalal? Ja, u samoj rečenici. U samoj rečenici postoji. E, to je ono što želimo da kažemo. Razumite? Ali kad kažemo, ne postoji nijedno drugo božanstvo. Da se negira. Jest. Osim Allaha. Isto kad kažemo, mir sad sedi.
Ja kad sam rekao Mirsad sjedi, to je isključio mogućnost da ima još mnogo koji sjedi. Ali kad kažem ne sjedi niko osim Mirsad, pazi, onda znači nema više, onda jasna stvar. Šta ti još da kažeš? Zato kažemo, je veoma bitno da čovjek shvati ova dva rukna, a to je, znači da mora biti onaj la ilaha illallah, negiranje, prvo negacija i potvrđivanje. I zato je on došao, šejh Islam Ibn Taymije nakon ovoga, kaže vahdehu. Vahdehu la šerike le. Vahdehu potvrđuje. Ovo vahde jeste potvrđivanje illallah. Pa kad kaže ešhadu an la ilaha illallah vahde, svjedoči da nema drugog osim Allaha, pazite, osim Allaha vahde, jedinoga. Kao da ovom riječu potvrđuje ono illallah. Razumite? La šerike le. Potvrđuje onaj, znači, ono prvi dio, la ilaha. Kaže da onaj, na ovakav jedan način, la šerike, iqrar lahu wa tawhida. I opet potvrđuje, znači, na ovakav jedan način, iqrar znači potvrđivanje. Koliko je sati? 13 minuta. Pa, inša Allah, da, ovdje ćemo stati kod Boga, a ne. Nastat ćemo, inša Allah, sljedećeg ponedjeljka. Inša Allah, ponedjeljka. Sada za početak vidjet ćemo kako će biti. Koliko sati? Pa inša Allah, 7 sati. Sad ponedjeljak, pa vidjet ćemo možda, ako bude rentno, onda možda i utorkom još stavimo, ali sad za sad ponedjeljak. Sadržana i da vjerovanje ili su na dođe malo, znači koji središi put.